naszą zboru. Pozdrow pocztą, nie słyszę to nie i dobry poszli już jedno zdanie misję po waszym zboru. Z wami ulicznych nasztowiszy od Pola Santa za tońskim punktem Luciano Strada, moje imię Denis Leskova, a niech imię film. Najmniej potrazy za najboljim albumom hrvatskog roka, a u užem smislu novog vala, mogli bismo se odmah zaustaviti na debiju Jure Stublića i njegovog filma. Novo, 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 još jučer samo na filmu, a sada i u vašem vali. Rijetko što oslikava duh urbanog Zagreba s početka 80-ih, kao što to čini glazba s tog sjajnog LP-a, s ploče koja, nažalost, još uvijek nije doživjela reizdanje kako na kompakt disku, tako i na vinilu. Stoga sve ovo što čujete dolazi iz prvog LP izdanja iz 1981. A emisiju odmah otvaraju dva klasika, neprilagođen i zamislen, a zatim i jedna manje znanja, ali gotovo jednako uvjerljiva osjetinje grupa Film. Oh, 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 oh
Glory wsiadły, myślimy za odwierzę. A co się spotka się? Pobiegał kurce, są góry ludy. Tyczący kolacza już tranzystorom na uchu. Pusty skąd, jest podróżna i sprawa. I czytam kartę, kadał1979. u početku kao svojevrsna frakcija Azra. Njena Azra je prethodno 78. radila u postavu s Johnnyjem Štulićem i Jurom Stublićem, a s njima su svirali bas gitarist Marina Polanić, dubnjer Branko Hrvatsko i gitarist Marin Juričić. Film se okuplja nakon što su se Stublić, inače rođen u Sarajevu, ali u to vrijeme već stanovnik Sesvetskog kraljica, i njegova ekipa odvojili od Johnnyja. Postavi se pridružuje saksofonist i klavijaturist Juri Miloselić. U početku su se nazivali Šporko, Šaloporko i njegove žaluzine naziv su posudili od jedne priče objavljene u tadašnjem novinskom listu Polet. Naime su srećom vrlo brzo primijenili u filmu. Poput svih velikih bendova, a pogotovo svih novih velikih sastava, tako su i film svoju početnu reputaciju stekli na terenu, u manjim i većim klubovima gdje su izbrusili sviračke veštine i gdje su ostvarili neposredni kontakt s publikom. Slijedi jedna od Stubrićevih najboljih pjesama, još jedan zaštitni znak ranog filma Moderna djevojka, a potom još dva naslova Radio ljubav i Ja sam tu. Moderna djevojka, I'm
żywa. Zbytki wieczy, pomimo rzeczy. Swoboda stan, zabudny prowok. Zdjęcia
sam tu. Naziv njihova prvijenca iz 1981. nije bio kratak, ali je bio zvučan. Novo, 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 još jučer sami na filmu, a sada i u vašoj glavi. Snimljen je u ljubljanskom studiju Tivoli, objavljen je za izdavačku kuću Helodon, a kao producent potpisan je Boris Balog, gitarist grupe Bulgožer. Radi se o jednome od najimpresivnijih debija u povijesti hrvatske novovalne rock scene, ali i šire s obzirom na činjenicu da je film početkom 80-ih nastao i funkcionirao u kontekstu scene bivše države, naravno. U stvari, u razdoblju njihova prva četiri albuma jedva da je nitko na ovim prostorima, ne računajući Azru, mogao konkurirati. Po svježini ideja, po autorskoj originalnosti i instrumentalističkoj uigranosti. Uostalom, ovo još tri argumenta u nastavku emisije, tri primjera kako su film zvučali na početku karijere. Čućemo pjesme Mi smo pali s Marsa i Trgovce srećom, a prije toga Odvedemo iz ovog grada. Let's go.
Srećom, mi smo pali s Marsa i odvedeni iz ovog grada. Netko je napisao, i to je sasvim točno, da je glavni junak Stublićevih ranih pjesama, onih na debiju kojeg preslušavamo danas, grad. I to grad Zagreb, naravno. Mogli bismo također reći da se njihov spoj energične, koncizne pop glazbe i stilizirane urbane poetike najjasnije čuje i najbolje prepoznaje upravo u prvim snimkama u pjesmama s prvog albuma Novo, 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 još jučer samo na filmu. Ovom filmu čine, redom kako su umjetničkim pseudonimima i imenima potpisani na ovitku ploče, saksofonist Kuzma Videosaks, bas gitarist Mario Barakuda, gitarist Max Wilson i bubnjar Branko Hromatko, naravno
uz Jurislava Juru Stobića. Čuli smo 9 pjesama s tog debija, dakle sve ono najbolje što su uvrstili na taj long play, a emisiju završavamo s onome što prirodno ide uz tu ploču, s onome što je prethodilo, a to je antologijska single ploča Kad si mlad s Bestranom zajedno. Ostanite uz prvi program Hrvatskog radija, a do idućeg ponovnika pozdravljaju vas Lučano Strago za tonskim pultom te autor i voditelj Denis Leskovar.